Ajmo, Jazva, rekao sam da zabiješ! Idemo, Jazva, Tigre! Idemo, Tigre! Šibavija Dinamo 1-0, strijelac Filip Jazić. Jazva, Tigre! Idemo, hat-trick! Tigre! Jazva! Idemo 3-1! Idemo, Šibavija! Tigre! Idemo 3-1, strijelac Filip Jazić. Jazva! Tigre! Javi se! Jazva! Javi se, Tigre! Bem ti sunce, neću... Idemo, Tigre! 4-2! Bravo, Jazva! Bravo, Jazva, šampione na Marce! Bravo, Jazva, idemo 4-2! Idemo! Idemo, 5-2, gotovo je! Idemo, Ultrasi, bravo! Bravo, Marce! Šibavija, Dinamo, Jazva! Jazva! Tigre! Gotovo je sada, Bogu hvala, ajde, 5-2. Idemo! Plavi! Plavi! Plavi!